Kumanovo i da zajednički pripremamo kandidaturu opštine Kumanovo za naslov European City of Sport 2019. godine, koje dodjeljuje Europsko udruženje ACES Europe iz Brisela. ACES Europe je udruženje koje prati sport za sve, znači sport u cijeloj Europi. Oni su udruženje koje dodjeljuje naslove u više kategorija. Znači, Kumanovo će se natjecati u kategoriji City, gradovi od 25 do 500 tisuća stanovnika. Tu su kategorije Town, Capital, Community i od ove godine kategorija Otoka, odnosno European Island of Sport. Dodjela priznanja je 4.12. ove godine u Europskom parlamentu. Kao što je gradonačelnik rekao, komisija dolazi u 11. mjesecu na evaluaciju kandidature. Ovdje smo zajedno danas na tom radnom sastanku, pripreme su već započele, vjerujemo da će ta priprema kandidature biti uspješna i da komisija kad dođe 19.11. u Kumanovo, da će to biti jedna uspješna kandidatura i da će Kumanovo potvrditi taj naslov. Tako da se nadam da će i Kumanovo biti među nagrađenim gradovima koji će 4.12. primiti to priznanje.